Prvi dan i prvi potez nove vlade, odluka o odgađanju popisa za 30. novembar. Do tog datuma, poručuju, pokušaće ukloniti nedostatke i odgovoriti na kritike struke i opozicije na transparentnost procesa. Jedan od njih je dodavanje opozicionih članova u popisne komisije, a drugi unapređenje softvera. Nedostatak softvera koji bi uz broj popisnice, jer svako dobija duplikat popisnice, uz broj popisnice kao i još uz dva broja, broj lične karte i matični broj, svako bi mogao da provjeri šta je unešeno za svaku osobu pojedinačno, tako da popisivači ne bi mogli da zloupotrijebe svoju funkciju. I ukoliko se to desi, naravno da se to može ispraviti. I to je poenta svega. Primopredaja vlasti dogodila se rano jutros, a prethodila joj je maratonska sjednica u parlamentu. Evropske integracije, borba protiv kriminala, stabilizacija javnih financija. Sve su to obećanja premijera Milojka Spajića. Osim toga, kaže, ispunit će i predizborno obećanje o novom rastu plata i penzija. Naravno, primijenit ćemo program Evropa sa 2, koji je negdje za mene lično jako bitan i negdje osnova mog političkog djelovanja. Bez njega ništa od ovoga ne bi imalo smisla, tako da želimo da obradujemo sve građane da će Evropa sad 2 biti u potpunosti primijenjen, onako kako smo rekli u predizbornoj kampanji, bez jednog zareza razlike. Opozicija u to ne vjeruje i tvrdi da će vlada biti pod kontrolom prosrpske koalicije za budućnost Crne Gore, koja će od manjinske podrške u Skupštini za godinu dana biti i dio vlade. Naime, premijer je najavio njihov ulazak naredne godine i dodjelu 4 resora. U svakom slučaju, taj politički reljef koji ćemo imati u narednom vremenskom periodu veoma je jasan i precizan. A to je da Crna Gora ne dobija nikakvu ni evropsku, ni nacionalnu odgovornu crnogorsku vladu, nego naprotiv dobija antievropsku, anticrnogorsku i dobija prorusku vladu. Na dan kad je Crna Gora dobila novu vladu u Podgorici je boravila i predsjednica Evropske komisije. Upitana da prokomentariše njen sastav i naročito predsjednika Skupštine Andriju Mandića iz proruske koalicije, odgovorila je da je Crna Gora slobodna da sama formira svoje institucije. Vjerujem u sposobnost Crne Gore da nastavi naprijed pravim putem i ubjeđena sam da ćete pokazati da ste sposobni da stvorite rezultate, a na građanima Crne Gore je da odluče ko će biti lideri. Iz američke ambasade u Podgorici podsjetili su na euroatlantske ciljeve Crne Gore. Kao saveznik u NATO-u zabrinuti smo da bi stranke koje historijski ne podržavaju ove navedene ciljeve mogle spriječiti napredak Crne Gore. Pozivamo na oprez kako bismo osigurali da Crna Gora iskoristi ovu historijsku priliku da ostvari svoj puni demokratski i ekonomski potencijal. Spajić međunarodnim partnerima i građanima poručuje da nema razloga za zabrinutost i da će Crna Gora ispuniti sve svoje obaveze i obećanja. Jedan od novih zahtjeva građana koji mu je danas stigao na protokol vlade jeste depolitizacija kulture. Naime, iako u premijersku fotelju tako reći nije ni sjeo, već je ispod prozora imao prvi protest. 23 kulturne organizacije protive se imenovanju fizijatrice Tamare Vujović za ministarku kulture jer je podobna, a ne, kako kažu, sposobna. Željka Zvicer, Al Jazeera, Podgorica.